Danas suvo uz veći razvoj oblačnosti u poslijepodnevnim časovima. U najtoplijem dijelu dana živo u termometru dostiže 11 stepeni. Duva slab vetar pretežno jugoistočnog pravca. Vazdušni pritisak je 1013 milibara. Sutra nas očekuje manje sunčanih intervala i svežije vrijeme. Očekivane jutarnje 4, dok maksimalna dnevna neće preći 12. podeok. Vazdušni pritisak je 1019 milibara. U toku je važenje korenastog povrća, pre svega mrkve, peršuna i celera. Profesionalni proizvođači ne moraju da obezbede prehlađenje da bi ga kvalitetno čuvali. Također pri kraju je važenje krtolastih povrtarskih vrsta, najviše krompira, kao i berba kupusnjača. Vremenski uslovi ne utiču najpovoljnije zbog oscilacija u noćnoj i dnevnoj temperaturi. Što se tiče vremenskih uslova, do ovog trenutka oni baš nisu povoljni za većinu povrtarskih vrsta, obzirom da je poznato da je većina povrtarskih vrsta toploljubivih. I obilne padavine, oscilacija noćnih dnevnih temperatura u duže vremenskom periodu uglavnom nije pogodovala paprici, paradajzu, krastavcima, dinjama, lubenicama, dakle tim toploljubivim povrtarskim vrstama. U narednih 5 dana jutro će biti hladno uz mesečnu maglu i slab prizemni mraz. Tokom dana će biti malo i umereno, oblačno i suvo. Do petka temperatura vazduha bez bitnije promjene, a zatim će biti u postepenom porastu. Najhladniji dan narednih 5 dana bit će četvrtak sa maksimalnih 12 stepeni, a najtopliji ponedjeljak kada će živo u termometru dostići 15. podaok. Usled očekivanih biometeoroloških prilika izvestan oprez se savjetuju cerebrovaskularnim bolesnicima i astmatičarima, naročito u prepodnevnim satima. Glavobolje i nervoza se mogu javiti u vidu meteoropatskih reakcija.